predstavile kalamite žen, ja ih molim da dođeju na scenu. Trebale su veće ceraske biti u Rijeci na Riječkom festivalu, karnevalu, ali nisu mogli odoliti Paškome, karnevalu i karnevalskom koncertu prigodom 100. obljetnice gradske glazbe PAG. Girls, hello girls. I'm ready for dancing, girl. Oh yeah, okay. Happy marching! Jedva, dva, dva! Thank you.